Aktivisti drop-in centara radili su se ranjivim grupama, seksualnim radnicama, intravenoznim korisnicima droga, kao i homoseksualcima u cilju sprečavanja širenja HIV infekcija. Ovaj program u Kragujevcu, kao i većim gradovima Srbije, finansirao je Global fond punih 7 godina, uz uslov da nastavi Ministarstvo zdravlja. Zato je organizovan okrugli sto kako bi se svi učesnici ovog programa dogovorili o minimumu aktivnosti i kroz proces javnog zagovaranja predložili nadležnom ministarstvu. Ovo što budemo produkovali na ovim okruglim stolovima koji će se organizovati u 4 grada u Srbiji, u Novom Sadu, Beogradu, Nišu i Kragujevcu, uđe do kraja avgusta u budžet za sledeću godinu i da to posluži kao mehanizam pomoću kojeg ćemo moći da zagovaramo kako na lokalnom, tako i na pokrajinskom i nacionalnom nivou da se ti programi nastave finansirati. Pored edukacije ranjivih grupa, gde je veća verovatnoća infekcije HIV-om, aktivisti drop-in centara radili su i na terenu sa mobilnim jedinicama. Prestankom finansiranja nije moguće uraditi brze testove, podeliti kondome, ali pružiti psihološku i druge vrste pomoći pripadnicima ranjivih grupa. Iako imamo par volontera koji bi radili te programe praktično besplatno, volonterski, mi nemamo prostor gde možemo da radimo sa njima. Uvek postoji taj problem da li to može da biti neki stan, da li komšiluk prihvata da tu dolaze osobe koje su ili seksualne radnice ili intravenski korisnici droga. Tako da nama stvarno treba jedan prostor gde oni mogu da se osete slobodno, da dođu, da pričaju, da pričamo o njihovim problemima i da im pomognemo koliko god možemo. Nažalost, te usluge su prestale. Omladina Jaza se očekuje da će nakon niza okruglih stolova biti kreiran novi dokument o nastavku rada drop-in centara u većim gradovima Srbije, koji će se finansirati iz republičkog budžeta.